Oružane snage Rusije su operativno-taktičkim raketnim sistemom Iskander uništile ukrajinski lovac MiG-29 na aerodromu Dolginčevo u Dnjepropetrovskoj oblasti, saopštilo je Rusko ministarstvo odbrane. Uništena je i avionska municija i vozila vazduhoplovne inženjerijske službe, prenose RIA Novosti. Kao i u slučaju Poltavske oblasti, ukrajinska protivvazdušna odbrana nije sprečila ni ruski dron da sve snimi kamerom. Zašto prikazivati lovce na otvorenom prostoru u dometu ruskih raketa? Nepromišljena komanda Kijeva je jednostavno kriva za ono što se dogodilo, naglašava i američki Forbes. Ruske posade Iskander sistema nastavljaju svakodnevno da nanose ozbiljna oštećenja ukrajinskim avionima na zemlji, dok paralelno sa tim sprečavaju pripremu aerodroma za prijem lovaca F-16. U pretposlednjem napadu oštećeno je najmanje 6 lovaca Suhoj 27 oružanih snaga Ukrajine, a aerodrom i infrastruktura pretrpeli su ozbiljna oštećenja. Odmah nakon toga ruske snage su na istom aerodromu u Poltavi uništile i helikopter Mi-24. Brojni ukrajinski mediji sugerišu da se ruske snage zapravo pripremaju za uništavanje lovaca F-16 kada se pojave u bazama. Inače, Iskander M ima domet od oko 500 km, a Rusija je povećala njegovu proizvodnju nakon početka specijalne operacije u Ukrajini pre više od 2 godine, prenose agencije i Sputnik.